Dobro večer, dragi gledaoci. Zadnji dan vikenda u našoj zemlji protjecaće u stabilne vremenske prilike. Vjetar slab, promjenjivog smjera. Jutarnja vrijednost zraka od -3 do -5, a maksimalna dnevna uglavnom između 6 i 12 stepeni. Hladno, ali stabilno vrijeme sutra će biti tokom cijelog dana u regiji istočne i centralne Bosne. Jutro uz nešto više oblaka, dok se od sredine dana očekuju i sunčani intervali. Temperatura zraka će se kretati od najniže 7 stepeni u Sarajevu do najviše 10 u Bugojnoj, Zenici te Goraždu. Pretežno sunčano vrijeme prognozira se i u Semberi i Posavini. Jutro maglovito te hladno uz vrijednost zraka od oko 0 stepeni. Kako dan bude odmicao, dnevni maksimum će u svim gradovima ove regije iznositi 9 stepeni. Narednih dana možemo očekivati sličnu vrijednost zraka uz nešto više padavina. Suha i stabilna vremenska slika i na zapadu i sjeverozapadu Bosne. Dan ćemo uglavnom započeti uz oblačno vrijeme, a tokom dana moguće je i kratkotrajno razvedravanje. Najviša vrijednost zraka biće zabilježena u Bihaću 13 stepeni, dok će samo stepen hladnije biti u Sanskom mostu i Prijedoru. Bez padavina sutra i na jugu naše zemlje. Sutra kratki predah od padavina, dok će početak sedmice donijeti novu destabilizaciju vremenskih prilika. Dnevni maksimum biće zabilježen u ovoj regiji od 14 stepeni standardno u Mostaru. Stepen svježe očekuje se u Neumu, a minimalnih 8 u Gacku. Nedelja će širom Hrvatske biti suha i stabilna. Kao što možemo vidjeti na karti, ponedjeljak u Rijeci i Zagrebu donosi kišovito vrijeme. U susjednoj Srbiji stabilne vremenske prilike prognoziraju se naredna dva dana. Dnevni maksimum uglavnom oko 7 stepeni. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, gdje će do sredine sedmice dominirati pretežno sunčano vrijeme. Toliko o vremenskim prilikama. Od 20 sati ne propustite seriju Brak iznenada.